prezentirat ćemo što je sve napravljeno, napravljeno je puno. Napravljena je kanalizacijska i vodoopskrbna infrastruktura i u Splitu, Solinu, Kaštelima, Trogiru. A sada smo pred završetkom i puštanjem u rad kanalizacijskog sustava Kaštela Trogir kompletnog sa uređajem za pročišćavanje i podmorsko ispustiti i tako dalje. Znači, i prezentirat ću nastavak eko projekta, ono što se planira raditi u sljedeće 2 do 3 godine. Dakle, jedno upoznavanje za one koji nisu dovoljno upoznati, nemaju podataka, sa povješću projekta i sa daljnim tijekom projekta. Pa čeka nas sada kroz 1 mjesec dana jedan veliki događaj, to je puštanje u pogon kanalizacijskog sustava Kaštela Trogir. To je nešto što se čeka već dugo godina, što je bilo opterećeno sa... To je jedan objekat, koji je jedan složeni objekat, jedan ulančani objekat, niz crpnih stanica, kolektora, uređaja za pročišćavanje, izgradnja je trajala jako dugo, bilo je opterećeno sa puno objektivnih problema, ali evo to sad privodimo kraju i puštamo u pogon. To je uvijek ono kraj jednog projekta i puštanje u rad je kruna svega, sve onda se prepreke koje su bile prije zaboravljaju. To je ono najvažnije. Što možda nije toliko poznato u javnosti, a drugo je jednostavno da se pripremamo za nastavak objekata na području grada Splita, Solina, Kaštela, Trogira. Ima još objekata koji se trebaju isfinancirati, eko projekt još nije gotov.